tiče našeg konkursa za finansiranje, svima je jasno da je to konkurs za finansiranje omladinskih projekata u cilju posticanja aktivizma, volonterizma i humanosti mladih. Takođe i ja se bavim neformalnom omladinskom grupom, znači u pitanju je neformalna grupa omladinska sinergija. Naziv omladinskog projekata je Budi preduzetnik, što znači da je sam projekat govori o preduzetništvu. Sad kratak opis, većina mladih u Srbiji nije motivisana da se bavi preduzetništvom i ne planira svoju profesionalnu karijeru u toj oblasti. Uprkos tom ogromnoj nezaposlenosti među mladima, većina mladih razmišlja o sigurnoj državnoj službi i nije svesna da većina stanovništva treba da radi u privatnom, a ne u javnom sektoru. Sve opštine u Pirotskom okrugu imaju veliku stopu nezaposlenosti, mladi koji su postali apatični, pasivni zbog nemogućnosti da reše osnovna egzistencijalna pitanja. Projekat Budi preduzetnik ima intenciju da motiviše mlade potencijalne preduzetnike da uzmu u sudbinu svoje ruke i pokrenu svoj biznis da promene svest omladine koji sanja siguran posao u državnoj službi, to jest u javnom sektoru. Naš projekat promoviše omladinski volonterizam i aktivizam i humanost jer animira sve humane ljude da pomognu ugroženima na poplavljenim područjima. Što se tiče našeg projekta, takođe usmereni na humanitarni karakter, to je trenutno opština Bjelovarska. Što se tiče aktivnosti, imamo istraženje mladih tokom septembra, imamo istraženje mladih u preduzetništvu, znači sprovođenje istraživača među mladima koji su, koliko su mladi uspeli zainteresovani za pokretanje privatnog biznisa. Međutim, imamo i javno prezentovanje rezultata, znači novinarima će biti podeljeno saopštenje i o rezultatima sa istraživanjem. Imamo javni poziv mladima za učešće na edukativnom seminaru posvećenom pokretanju biznisa i izradi biznisa plana. Preko medija srednjih škola u Pirotskom okrugu posvećemo sve zainteresovane mlade da učestvuju u seminaru. Imamo onda tokom oktobra održavanje vršnjačkih radionica u starijim razredima svih srednjih škola o preduzetništvu. U pitanju je, znači, to se vršimo metodom vršnjačke edukacije koji će naši edukatori preneti svojim vršnjacima i pojasniti osnovno znanje o preduzetništvu. Planiraju se 4 radionice sa po 15 učesnika. I, znači, tokom oktobra imamo još jednu akciju, to je ulična akcija podela liftela o projektu. Na javnim mestima u svim opštinama Pirotskog okruga, naši volonteri djelit će liftele o projektu u cilju promocije preduzetništva i animiranja građana da se pošalje pomoć u planu. Osnovni rezultati su uticaj na ciljnu grupu, inovativnost i održivost omladinskog volonterskog projekta.